Profesor dr. Verica Jovanović, direktor Kabatuta, rekla je da je ovo značajno istraživanje koje je prvi put realizovano 1983. a već 2022. je sprovedeno u 44 zemlje, među kojima je i Srbija. Bazirano je na jednoj vrsti upitnika za decu osnovnoškolskog uzrasta i drugoj za decu srednjoškolskog uzrasta, u kome su bila pitanja u zavisnosti od uzrasta, a važna su za ponašanja omladine i dece poput korišćenja elektronskih cigareta psihoaktivnih substanci i seksualnoj aktivnosti, zdravstveno stanje, ponašanje i informisanje naše školske dece na zavinom nivou, kazala je profesor dr. Jovanović. Rezultati su pokazali da devojčice više puše cigarete tokom srednje škole u kontinuitetu, dok više piju u osnovnoj. Svaki peti srednjoškolac koristi elektronske cigarete S druge strane, kanabis u prvoj srednje je probalo 7,8% ispitanika i među njima je više dečaka. U ovom periodu kockalo se i 19,7% učenika, a u 12 meseci pre istraživanja 15,3% je veća učestalost među dečacima. Među učenicima koji su se kockali u 12 meseci koji su prethodili istraživanju prema rezultatima screening testa, 7,6 njih pokazuje znake problematičnog kockanja, što je za 5,7 odsto više u odnosu na 2018. navodi se u istraživanju. Dve trećine učenika navelo je da se osjeća opterećeno školskim obavezama, što je za 36,7 odsto više u odnosu na prethodno istraživanje sprovedeno 2018. godine. Međutim, izjasnili su se i da su zadovoljni podrškom nastavnika i vršnjaka. Više od četvrtine džaka u slobodno vreme nikada ne čita knjige, a dva puta nedeljno sportom se bavi 41,7 odsto. Kako je rečeno na konferenciji, zabrinjeno zabrinjavajući je podatak da tinejdžeri značajan deo dana provode u korišćenju elektronskih medija. Svaki 11. džak na društvenim mrežama provede više od 7 sati, dok svaki 10. ima znake problematične upotrebe društvenih medija i tu je uočen porast za 7% u odnosu na prethodno istraživanje. Također dve trećine ispitanika je svoje zdravstveno stanje ocenilo odlično. Ipak podaci pokazuju da 15,8 njih ima prekomernu težinu, a 3 od adolescenata je gojazno. Kod dečaka je uočljiv porast prekomerne težine u odnosu na 2018. ali oni su fizički aktivniji, dok kod devojčica fizička aktivnost u starijim razredima opada. Ipak tinejdžerke navode da su na dijeti ili da bi trebalo da smršaju dok tinejdžeri smatraju da treba da se ugoje. Ovo treće u nizu istraživanje daje informacije o zdravstvenom ponašanju i razumevanju socijalnog konteksta u okviru porodice, vršnjaka i školskog okruženja gde mladi od 11 do 15 godina provode najveći deo vremena.